Sutra ujutro oblačno sa snijegom u sjevernim i zapadnim predjelima, dok će u centralnim i istočnim krajevima snijeg prestati tokom prije podnjeva, a na jugu promjeljivo oblačno i suvo. Tokom dana padavine snijega prestaju na zapadu i sjeverozapadu. Poslije podne nova oblačnost u jugoistočnoj struji će prvo na jugu, jugoistoku i istoku usloviti snijeg, a na jugu kišu i susnježicu. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila u intervalu od minus 2 do 3 stepena, dok će sutra biti od minus 1 do 4. U četvrtak prestanak padavina uz priliv toplijeg vazduha sa juga i blagi porast temperaturi. U toku noći i ujutro oblačno sa kišom mjestimično na jugu i jugozapadu, prije podne prestanak padavina. Tokom dana oblačno vrijeme, temperatura vazduha od 1 do 5 stepeni. U petak ujutro će biti oblačno sa pojavom magle oko rijeka i u kotlinskim predjelima. Tokom dana ostaje pretežno oblačno, lokalno tmurno vrijeme. Temperatura vazduha od 3 do 8 stepeni. U subotu ujutro oblačno sa pojavom magle oko rijeka i u kotlinskim predjelima. Tokom dana promjenljivo oblačno, pa će biti i sunčanih intervala. Temperatura u blagom porastu od 8 do 13 stepeni Celzijusovih.